Dobro večer, poštovani gledalci, u centralnoj informativnoj emisiji K3 televizije pogledajte. Suzbijanje kriminala u upravi indirektnog oporezivanja, ozbiljno upozorenje svima koji misli da se igraju javnim prihodima, poručio Nikola Špirić. Da li će Svjetska banka odobriti pomoć od 100 miliona dolara za obnovu Bosne i Hercegovine? Stvarni broj nezaposlenih u BiH ne prelazi 300.000, tvrde iz Centra civilnih inicijativa. Grad uništio prnjavorske usjeve. Vrijeme sutra svježije sa kišom i pljuskovima. Predsjedavajući Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine Nikola Špirić nada se da aktivnosti koje se vode s ciljem suzbijanja kriminala u upravi predstavljaju ozbiljno upozorenje svima onima u Bosni i Hercegovini koji misle da se igraju javnim prihodima. Špirić je ovo izjavio nakon sastanka sa Salihovićem, Đakulom i Osmićem, na kojem je razgovarano o aktivnostima na sprječavanju kriminala u oblasti carina i poreza, te podršci upravi na intenziviranju aktivnosti u prikupljanju prihoda od indirektnih poreza i carina. Gdje god je riječ o tokovima novca i robe, tu je uvijek država i svi ovi koji misle da mogu da prevare državu, sada se pokazalo u velikoj su zabludi, istakao je Špirić i dodao da će akcija u upravi za indirektno oporezivanje potrajati. On je čestitao na saradnji tužilaštvu BiH, Upravi za indirektno oporezivanje i agencijama koje su radile na dokumentovanju kriminala, korupcije i pranja novca, što je dovelo do prvih hapšenja i procesuiranja. Uprava za indirektno oporezivanje ima sve mehanizme da može da procesuira, postavlja ljude i da zakonito ubire prihode, jer se radi o prevažnoj instituciji za sve državne nivoe vlasti i u tom smislu smo se dogovorili da puna podrška menadžmentu uprave da u okviru zakona nastavi sa ubiranjem prihoda. Ono što mogu da kažem da ćemo za prvi 6 mjeseci i pored elementarne nepogode koja nas je zadesila imati rast prihoda u odnosu na prvi 6 mjeseci prošle godine. Tačno je da u maju i junu bilježimo pad prihoda od indirektnih poreza, ne toliko snažan, ali on nije vezan samo za elementarne nepogode, nego je vezan i za uvoz roba, apropo ulaska Hrvatske od 1.7. u Evropsku uniju. Glavni tužilac BiH Goran Salihović podsjetio je da je ranije sama najava da se objavi spisak poreskih dužnika koji duguju 290 miliona maraka rezultirala povećanjem prihoda za 30 miliona maraka. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je jednostavno vidjelo svoju šansu kroz te izvještaje, da krenemo u obračun sa neplatišama i onim koji su protiv države na ovaj način štetili državu. Tako da smo imali par predmeta i za neki 8 mjeseci smo radili ovaj predmet, ovaj zadnji Pandora, koji je rezultirao ovim što vidite danas. To je velika stvar za tužilaštvo Bosne i Hercegovine, za pravosuđe. Salihović je poručio da ono što pripada BiH niko ne smije oduzeti i da ova akcija pokazuje da nema alternative u borbi protiv korupcije. Krenulo se znači od predmeta Kekerović koji je najveći bio, ovo je sada veći predmet. Imali smo prije toga jedan predmet isto tako gdje je oduzeta imovina 32 miliona u jednoj firmi. Tako da ovdje predviđamo blokadu imovine, oduzimanje imovine, znači to ćemo sve dati sudu i jednostavno mi smo spremni, mi to želimo. Direktor Uprave za indirektno oporezivanje BiH Miro Đakula istakao je da je uprava ključna institucija za fiskalnu stabilnost BiH i za sve nivoe vlasti, zbog čega je izuzetno važno da se u ovoj instituciji radi na zakonit način. Uprava ide dalje, vi morate znati da je uprava preuzela i 142,6 miliona duga od bivših carinskih entitetskih uprava, da je preko 70 miliona tog duga otišao u zastaru. Slično se dešava i sa svim dugovanjima koje se dešavala prije. Dakle, to je jedan proces koji traje, jedan proces koji će nas dovesti da svi radimo u skladu sa zakonom i da, što je moguće, više smanjimo carinsku i poreznu utaju i evaziju.
Predsjednik sindikata Uprave za indirektno oporezivanje, Mehmed Alija Osmić, smatra da ovo nije ni početak rješavanja pitanja kriminala u upravi. On je zamolio sve kolege u upravi da pomognu tužilaštvu BiH, jer je veliki broj koji znaju šta se dešavalo i samo treba da se odluče da to i kažu. Memorandum o saradnji u oblastima koje se odnose na prevenciju korupcije i sprječavanje sukoba interesa javnih funkcionera potpisan je danas između Komisije za utvrđivanje sukoba interesa u organima vlasti Republike Srpske i Komisije za sprječavanje sukoba interesa javnih funkcionera Crne Gore. Imovina političkih funkcionera mora biti prijavljena, u protivnom mogu biti krivično gonjeni, rečeno je danas u Banja Luci. Saradnja danas započeta biće provedena kroz prekograničnu saradnju, studijske posjete, zajedničke obuke i projekte, organizaciju radionica, seminara, konferencija, edukacije potencijalnih subjekata sukoba interesa. Karika koja će otvoriti, što bi se reklo, napraviti lanac saradnje sa regionom, što je, ja mislim, veliki napredak u borbi protiv korupcije. Najosjetljivija tema i dalje je objava imena onih domaćih funkcionera koji imaju neprijavljenu imovinu u Crnoj Gori, ali i ostatku regiona, a takvih je najmanje 1000. Nije tajna da visoki politički funkcioneri imaju vile u Beogradu, koje izdaju ističu u Komisiji za utvrđivanje sukoba interesa u organima vlasti Republike Srpske i poručuju da će biti dostupne informacije o kvadraturi i cijenama po kojima se nekretnine izdaju. Načelnik tu naš iz Komšiluka ima, kak se zove, ne iz Laktaša, ne iz Kotorvarša, ne iz Čelinca, da ne bude zabun. Ima 3-4 stana u Srbiji prijavljena, odbornik opozicije, vrlo mlađi od mene, ima imovinu u Nišu, ima, ne znam, nija u Herceg Novom neko drugi. U Komisiji za sprječavanje sukoba interesa javnih funkcionera Crne Gore u ovoj oblasti je korak ispred Srpske. Imaju potpisanih 11 memoranduma sa zemljama iz okruženja, ali i sa Kinom. Mi imamo akcioni plan za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala koji je u Briselu i svaka 3 mjeseca izvještavamo i stalno su eksperti tu i daju vam ocjene. Daju vam ocjene, niste završili u preporuku i niste ispunili uslove, idete dalje. A to je najteže poglavlje, ovo upravo što mi radimo. Crna Gora je zatvorila 4 poglavlja, evo otvorila je sad još 3, ali poglavlje 23 i 24, to je uslov, dakle otvaranje pregovora, otvaranje ovo poglavlja, kad se završi ovo, kad oni ocjene da je to u redu, onda ulazite u Evropu. Crnogorci su prošle godine utvrdili da je više od 1000 javnih funkcionera kršilo zakone po raznim osnovama, a za 3 mjeseca ove godine zabilježeno je skoro 60% kršenja. Najčešće se radi o nedostavljanju podataka o imovini i primanjima ili nepotpunim i netačnim podacima. Za Republiku Srpsku ti podaci danas nisu bili dostupni. Kako se sve više teoretski radi na sprječavanju kriminala i korupcije, to se čini da je ova pojava sve zastupljenija. Izvršni direktor u Svjetskoj banci Frank Hemskerk izrazio je danas uvjerenje da će ova financijska institucija 30. juna odobriti program vrijedan 100 miliona dolara za pomoć oporavku Bosne i Hercegovine od majskih poplava. Hemskerk je razgovarao danas u Sarajevu sa predsjedavajućim savjeta ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavom Bevandom, a jedna od tema bila je i predstojeća donatorska konferencija. Hemskerk i Bevanda danas su razgovarali o mogućnostima i ulozi Svjetske banke na donatorskoj konferenciji za BiH sredinom jula u Briselu. U svakom slučaju, kako je istakao Hemskerk, Svjetska banka će pružiti veliku podršku Bosni i Hercegovini. Širom svijeta se pokazuje velika solidarnost za Bosnu i Hercegovinu, međutim ovo su financijski teška vremena. Također smo razmatrali o tome da će biti vrlo uvjerljivo za donatore ako se oni uspiju ubijediti da će se ovaj oporavak poslije poplava povezati i sa rastom. Hemskerk je dodao da mu je drago što je od Bevande čuo da oporavak treba biti povezan sa povećanjem prilika za razvoj privatnog sektora i otvaranje radnih mjesta. U toku procesa oporavka treba se fokusirati i na povećanje konkurentnosti i na prevenciju. Također smo se dotakli i rangiranja Bosne i Hercegovine u izvještaju Doing Business. Mislim da je trenutno Bosna i Hercegovina na 131. mjestu između Bangladeša i Ugande, a obojica smo uvjereni da Bosna i Hercegovina može puno bolje od toga. Navodeći da u odboru Svjetske banke predstavlja Gruziju i Makedoniju, koje zauzimaju 9. odnosno 14. poziciju u izvještaju Doing Businessa, Hemskerk je ocijenio da BiH više spada u tu ligu nego sa Ugandom.
Bevanda, koji je i guverner Bosne i Hercegovine u Svjetskoj banci, smatra da u poplavljenim područjima, osim obnavljanja domova, punu pažnju treba posvetiti pomoći privredi i očuvanju radnih mjesta, kao i otvaranju perspektive za dalje zapošljavanje. Vi znate da je Svjetska banka se aktivno od početka ovoga uključila, da su osigurali grantovska sredstva koja su omogućila procjenu šteta, da smo jednostavno vrlo brzo definirali kredit od 100 miliona dolara, koja ide svojom procedurom i nadam se da se njegove brzo efektivnosti. Danas je razgovarano i o zajedničkim aktivnostima pred predstojeću donatorsku konferenciju. Donator će na kraju reći koliko su spremni i šta mogu raditi, a sasvim normalno naša vjerodostojnost i pravi podaci će pomoći da ta akcija uz sve ono što radimo da efekta. Hemskerk se tokom trodnevne posjete BiH sastao sa predstavnicima Zajedničke komisije za ekonomske reforme Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, više ministara u Savjetu ministara, specijalnim predstavnikom Evropske unije Peterom Sorensenom te drugim domaćim zvaničnicima. Račun Fonda solidarnosti za obnovu Republike Srpske otvoren je u Novoj banci Banja Luka. Ministarstvo financija Srpske proslijedilo je svim komercijalnim bankama i preduzeću za poštanski saobraćaj Srpske obavještenje o plaćanju posebnog doprinosa za solidarnost. Prilikom uplate doprinosa obavezno je popunjavanje polja javnih prihoda saopšteno iz Ministarstva financija Republike Srpske. Instrukcije za uplatu sredstava na račun Fonda solidarnosti objavljene su na internet portalu Poreske uprave Republike Srpske. Iz Ministarstva financija obavještavaju da je do sada na račun za posebne namjene ministarstva, opšti devizni račun i PayPal račun, uplaćeno ukupno 5.440.758 konvertibilnih maraka za poplavama ugrožena područja i stanovništvo. A najveća šteta tokom poplava u Srpskoj nastala je u sektoru poljoprivrede i prehrambene industrije na područjima na kojima se proizvodi oko 70% hrane, pića i duvana. Štete su najveće u Bijeljini, Šamcu, Modrići, Doboju, Derventi, Srpcu, Milićima, Pelagićevu i Donjem Žabaru. Poplave su zahvatile 30 opština, odnosno gradova, koje su u najvećem broju nalaze u područjima Sembjerje, Posavine i Ljevče polja. Ako se posmatraju grane privređivanja, najveća šteta nastala je u ratarstvu, zatim u stočarstvu, te u proizvodnji stočne hrane i ribarstvu. Iako još nemamo konačnu procjenu šteta, ni firmi, broja firmi, može se ipak konstatovati da su najveće štete nastale u sektoru proizvodnje hrane, što je i razumljivo jer poplave su upravo i zahvatile najplodorodnija područja. U Privrednu komoru Srpske do sredine ovog mjeseca dostavljene su informacije o šteti iz 33 privredna društva i poljoprivredne zadruge, od kojih je u 24 iskazana šteta u visini od 15,5 miliona maraka. Može se procjenjivati da će direktne štete iskazati negdje oko 60 privrednih društava, te da će ukupna direktna šteta u tim društvima biti oko 40.000 KM-ova. Još jednom ističem, to nije konačan ni broj subjekata, ni visina štete. Stevanović upozorava da će u toku ove godine u smanjenje proizvodnje doći do povećanja kreditne zaduženosti proizvođača, nenaplaćenih potraživanja, nelikvidnosti i gubitaka u poslovanju, te pogoršanja rezultata u spoljno-trgovinskoj razmjeni. Tačnije rečeno, zaustavljanje višegodišnjeg trenda rasta pokrivenosti uvoza izvozom, unazad 5 do 10 godina imali smo trend rasta, sada će biti ne samo, mislim, zaustavljen taj trend, nego će doći i do pada trenda pokrivenosti uvoza izvozom. Zatim, sigurno je da što se tiče firmi, da će biti povećana nelikvidnost. Stevanović smatra da u narednom periodu ne bi trebalo doći do povećanja cijena najvećeg broja životnih namirnica, bez obzira što će biti dizanja proizvođačkih cijena. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić izjavio je danas da prema do sada prikupljenim podacima šteta na poplavljenom području grada iznosi oko 35 miliona konvertibilnih maraka, a najveća procijenjena šteta je na oko 4.900 objekata. Pavić je nakon današnje sjednice Gradskog štaba za vanredne situacije rekao da u tim procjenama
još nema podataka o štetama u poljoprivredi i izgubljenoj dobiti zbog poplave. Prema do sada prikupljenim podacima za potrebe izdavanja elektronskih kartica iz Fonda solidarnosti, kaže Pavić, utvrdili smo da je direktna šteta na stambenim objektima veća od 10 miliona maraka, isto toliko u privredi, da su ogromne štete na infrastrukturnim objektima, dok štete u poljoprivredi još procjenjujemo. On je dodao da će podjela tih kartica sa iznosom od 5.000 maraka početi posle 3. jula, kao i da je lokalna vlast učinila dosta da se situacija na poplavljenim područjima dovede u stanje koje se može ocijeniti kao zadovoljavajuće. Vodosnabdjevanja, ono je uredno, međutim mi u ova naselja koja nemaju gradski vodovod još uvijek dostavljamo pitku vodu u flašama, a također smo izvršili preko 50 ispumpavanja bunara na području Baltimbara i već je manje zahtjeva za takve poslove. Također, do sada je organizovana podjela oko 2000 metara kubnih pijeska i više od 10.000 vreća cementa, čime su stvoreni uslovi da se isušivanjem prostora krene u dalju sanaciju stambenih objekata, naglasio je Pavić i dodao da donacije više ne stižu. Ja ono što mogu apelovati, to je da je stočna hrana, podne obloge i namještaj nešto što je najbitnije i što treba našim porodicama, jer smo mi podjelom pijeska i cementa, isušivanjem, odvoženjem kabastog otpada praktično pripremili naše ugroženo stanovništvo da je sada podne obloge i namještaj najbitniji. Pavić je potvrdio i da je štab zadužio komunalno preduzeće i dom zdravlja da saniraju kupališta, odnosno prostore gdje se građani najčešće okupljaju, da ih počiste i dezinfikuju, nakon čega bi ona bila korištena bez opasnosti, budući da je sezona kupanja na pragu. Dobojski fond solidarnosti i sredstva u ukupnom iznosu od 15.000 maraka podijelit će u vidu jednokratne novčane pomoći članovima ovog fonda. Financijska pomoć bit će uručena za više od 50 porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida, članova fonda čije su stambene jedinice pretrpjele štetu tokom majskih poplava. Novčanu pomoć od Dobojskog fonda solidarnosti dobio je i otac poginulog borca Miloš Jović. Ova porodica je već jednom ostala bez krova nad glavom. Izbjegli su iz Maglaja da bi se ponovo skućili u naselju Bare kod Doboja. Međutim, vodena bujica je uništila donji sprat kuće i pomoćne objekte. Kako priča Miloš, snage ponestaje za novi početak, a i novca nedostaje da saniraju štetu od poplave. Tu je otišlo 10.000 maraka samo unutra što je otišlo, a sad nema ništa. Otišlo je i peći su otišle tamo u otpad i otišle su i vrata iznutra. Sva su otišla, evo i ova vrata, sad treba uzeti stolari u podovicu i tamo 50 kvadrata brodskog poda. Sad, ko će to napraviti, ama ne znam, ni ja sam. Drugi put kuća je uništena i Slavojki Blagojević, supruzi ratnog vojnog invalida koji je umro prije 2 godine. Živi sa sinom i kaže zbog njega ne odustaje, nastavit će da se bori da kuću opet srede, ali ipak bez pomoći neće moći. Slavojka je zahvalna na financijskoj pomoći koju im je uručio Dobojski fond solidarnosti. Znači će nam puno. Sve što je uništeno u kući, znači sve je otišlo. Pa Bože moj, znači kad kupim sebi 3 vrata, meni je dovoljno. Onoliko koliko mogu da uđem u kuću. Ja ne mogu možda srediti čitav sprat, ali sredit ću sebi dijete po jednu sobu, pa ćemo se s pomoći da prezimimo, pa na proljeće borit ćemo se dalje. Nakon sagledavanja financijskog stanja i mogućnosti, Upravni odbor fonda je jednoglasno donio odluku da se sredstva u iznosu od 15.000 maraka koja su namijenjena za banjsko liječenje i rehabilitaciju članova fonda preusmjeri za jednokratnu novčanu pomoć u poplavi oštećenim članovima fonda. Financijska pomoć od 300 maraka bit će uručena za više od 50 porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Mi svi 16 godina smo svake godine redovno po 30 porodica poginulih ratnih vojnih invalida otpremali u banjsko-klimatska liječenja. Ove godine Upravni nadzorni odbor je bio jednoglasan u svojoj odluci. Mi smo za ovu godinu
stornirali tu donešenu odluku i preusmjerili sredstva u visinu od 15.000 konvertibilnih maraka. Evo, kako vidite, mi idemo od kuće do kuće i dajemo onoliko koliko smo u stanju. Dobojski fond solidarnosti, koji je osnovan prije 19 godina, broji oko 2.500 članova. Najavili su da će u narednom periodu iznaći još sredstava za pomoć članovima fonda koji su direktno pogođeni poplavom. Gradska uprava Bijeljine pokušat će da dodjelu vaučera za pomoć poplavljenima iskoristi već urađenu bazu podataka. Ako to ne bude izvodljivo, uslijedit će novi popis štete, najavio je danas gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Predstavnici popisne komisije odnijeli su bazu podataka u Republičku direkciju za obnovu i izgradnju i pokušat će da otklone problem tako da dosadašnji popis bude dovoljan za početak izdavanja vaučera 2. ili 3. jula, rekao je Mićić. Ovo je praktično gotovo 15.000 zapisnika i bilo bi suludo da to radimo ponovo, ali svejedno mi nećemo dozvoliti da zbog eventualno ponovnog rađenja zapisnika da vaučer ne dođu na vrijeme u Bijeljinu i mi ćemo sve preduzeti. Danas smo poslali jednu ekipu u Banja Luku da probamo usaglasiti našu bazu podataka sa svim onim podacima koji su neophodni da bi se taj vaučer dobio. On kaže da je 50 stručnih popisivača 42 dana radilo na popisu štete od poplava u Bijeljini koji je urađen kvalitetno, ali će, ako bude bilo potrebno, raditi ponovo. Novi popis poplavljenih domaćinstava ovaj put bi krenuo iz Velinog sela. Naš je prijedlog i bit će prijedlog na odboru da ovo što imamo sad, s obzirom da je svejedno da li je šteta 5 ili 55.000 maraka na objektu, svi dobiju vaučer po 5.000, da samo tačno definišemo, utvrdimo ko ima pravo na taj vaučer i da se to dodijeli, a da katastar šteta radimo kasnije. Isto tako, ovo što je bilo pritužbi građana i ovo što ima nekih ljudi koji žele da uđu u tu prvu prioritetnu grupu, da dobiju taj vaučer, sve ćemo obići, komisije i dalje rade. Tri mobilna tima popisivača izlaze na teren po žalbi građana. Prema gradonačelnikoj proceni, platne kartice sa 5.000 maraka pomoći za sanaciju štete trebalo bi da dobije oko 6.000 domaćinstava u Bijeljini u kojima je voda ušla u objekat za stanovanje. Prema evidencijama u Bosni i Hercegovini je nezaposleno 550.000 lica. U Centru civilnih inicijativa tvrde da je ta informacija potpuno netačna i da stvarni broj nezaposlenih lica ne prelazi 300.000, dok je ostali 250 na evidenciji biroa isključivo radi zdravstvenog osiguranja i drugih beneficija. Upravo zbog toga iz ove organizacije upućena inicijativa prema Ministarstvu rada i boračko-invalidske zaštite Srpske, a sve u cilju da bi se došlo do konačnog broja nezaposlenih lica u Bosni i Hercegovini, ali ishodno međunarodnoj definiciji rada. Nezaposlenost u Bosni i Hercegovini 2014. godine nije ni malo manja nego ni prije 4 godine. Naprotiv, ističu u Centru civilnih inicijativa, u ovoj godini evidentirano je više lica na birojima za zapošljavanje za preko 40.000. Uprkos tome što je umeđu vremenu potrošeno najmanje 600 miliona maraka javnog novca za politike zapošljavanja, uključujući aktivne politike zapošljavanja. Dakle, negdje postoji očigledni problem. Usko grlo tog sistema, podsjeća Arapović, jeste dokumentovanje zdravstvenog osiguranja nezaposlenih. S obzirom da u Bosni i Hercegovini ima evidentirani preko 500.000 nezaposlenih osoba, jasno vam je s kolikim teretom, s kolikim opterećenjem se suočavaju javne službe za zapošljavanje. To se mora promijeniti. Zato su u centru uputili inicijativu prema Ministarstvu rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske za izmjenu najmanje 3 zakona uz nadu da će do kraja druge polovine ove godine isti biti adekvatno programirani i budžetirani. To je zakon o posredovanju u zapošljavanju i pravima za vrijeme nezaposlenosti, zakon o evidencijama oblasti rada i zdravstvenog osiguranja i zakon o zdravstvenom osiguranju Republike Srpske. Inače, u Bosni i Hercegovini postoji 14 javnih službi za zapošljavanje koji godišnje potroše oko 250 milijuna maraka. U Republici Srpskoj, istina, u posljednjih mjeseci i možda godinu i pol došlo do blagog smanjenja broja nezaposlenih osoba na evidencijama Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Međutim, još uvijek imamo skoro 150.000
osoba na ovim evidencijama. Međutim, još jednom ponavljam da ovo nije realan broj i realna cifra je negdje oko 100.000 nezaposlenih. Kampanja Posao narodu dio je projekta unapređenja efikasnosti javnih službi za zapošljavanje, više prilika za zapošljavanje i više radnih prava u Bosni i Hercegovini, koji provode centri civilnih inicijativa u saradnji sa Omladinskim komunikativnim centrom iz Banja Luke. Za 5 mjeseci ove godine u Republici Srpskoj dogodilo se 3112 saobraćajnih nezgoda. U 30 nesreća poginulo je 40 osoba. To je za 20% manje smrtno stradalih nego u prošloj godini, rečeno je na današnjoj sjednici Savjeta za bezbjednost saobraćaja Srpske u Banja Luci. Podatak da je broj poginulih na našim putevima manji nije ohrabrujući. Broj teže i lakše povrijeđenih u saobraćajnim nesrećama u ovoj na nivou je iz prethodnih godina. Sve su ugroženiji pješaci i biciklisti, tako da je neophodno uvođenje represivnih mjera na poštovanje obaveza vozača prema njima. Danas nije bilo riječi o pooštravanju kazni o kojima se ranije govorilo. Alkohol i brza vožnja glavni su uzroci nezgoda sa smrtnim posljedicama. Kako su istakli u MUP-u, smanjen je broj pijanih vozača. Ove godine imamo svega 1% povećanja, dok je prethodne godine stalno to bilo 10%, 8%, 12%, tako znači da se taj broj smanjuje. A učešće vozača koje mi otkrijemo da su, znači, ako svake godine što kaže idemo povećamo, znači itekako trudimo se da taj broj što manje, da ih iskorijenimo, odnosno da što manje vozača koji upravljaju saobraćaj budu pod uticajem alkohola. U upozorenjima se pokušava smanjiti broj nesreća, ali često one ne dopiru do vozača, što znači da sami svoj, ali i tuđi život stavljaju na kocku. Na današnjoj sjednici razmatrana je informacija o provođenju strategije bezbjednosti saobraćaja na putevima Srpske iz 2012. godine. Najaktuelnija akcija za bezbjednost vozača, vezivanje pojaseva, na zabrinjavajuće je niskom nivou ispod 50%. U tom smislu sada smo na nivou Amerike iz 80. godina prošlog vijeka. Ono što nas slijedi jeste kampanja za brzinu, kao što znamo. Brzina je najčešći uzrok nastanka saobraćajnih nezgoda i to onih najtežih saobraćajnih nezgoda. Znači, oko 30% svih saobraćajnih nezgoda nastane zbog brzine. U kampanji Brzina opet ćemo imati izradu videospota. Agencija će finansirati izradu i emitovanje videospota za ovu kampanju uz ostali promotivni materijal, a to su plakati, leci i... Prije početka kampanje Brzina oprez, Automoto Savez će raditi mjerenja brzine na području Bijeljine. Ovih dana brzina se mjeri u Hercegovini, a radit će se i nakon kampanje. Problem i dalje ostaje na nivou lokalnih zajednica, jer mnoge nemaju urađen plan kako povećati bezbjednost saobraćaja. Arhiv Republike Srpske danas je posjetio ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Goran Mutavdžija, gdje se u razgovoru sa rukovodstvom ove ustanove upoznao sa trenutnim problemima. Akcenat je stavljen na sistematizaciju radnih mjesta kao i gradnju novog objekta Arhiva Srpske. Široka je lepeza pitanja o kome su razgovarali ministar prosvjete i kulture Srpske Goran Mutavdžija i direktor arhiva Dušan Popović, ali kao veoma krupno pitanje navodi se sistematizacija radnih mjesta, koja je danas popunjena svega 60%. Jedna od ideja je da se krene prema zajednici opština i gradova kako bi se formirale gradske arhive, a sve u cilju da se rastereti republički i da se stvore bolji uslovi za rad. Postojeći koncept se zasniva na tome da ovaj arhiv ima područna odjeljenja od kojih pojedina, kao što su Foča, Doboj, Zvornik, imaju ozbiljne probleme. Na Sokocu nema ni jednog zaposlenog. Dobar dio Republike Srpske, da tako kažemo, kad je u pitanju arhivistika, nije kvalitetno pokriven. U Arhivu Srpske trenutno je zaposleno 26 radnika. Od narednih 3 godine, prema riječima direktora Dušana Popovića, veliki broj radnika će napustiti ovu ustanovu zbog odlaska u penziju. Mi pokušavamo da paralelno s tim popunimo sa mladim kadrovima, pokušavamo da nađemo prave kvalitetne ljude putem volonterstva i ako zadovolje volonterstvo dajemo im mogućnost da polože arhivistički ispit. Jedno od važnijih pitanja jeste i prostor na kome se danas nalazi Arhiv Srpske. Očigledno da ova zgrada ne zadovoljava osnovne funkcije, prije svega u domenu depoa, znači smještaja arhive, i rukovodstvo arhiva je upoznalo sa inicijativom da se pravi nova zgrada ovdje. Ta zgrada koju smo mi pokrenuli inicijativu i smo napravili idejno rješenje je nama najviše potrebna zbog podruma, zbog nedostatka depoa građe, jer arhiv kao ova zgrada je 100% ispunjena, čak imamo nešto i arhive u hodnicima. Arhiv Srpske uključio se i u obilježavanje 100 godina od Prvog svjetskog rata, pa i u aprilu mjesecu u Banja Luci otvorena izložba slika Mlada Bosna, Sarajevski atentat, dok će ista biti otvorena i u Mostaru te Istočnoj Hercegovini, kao i mnogim gradovima Republike Srpske. Teška godina za poljoprivrednike i dalje se nastavlja.
Ono što kiša nije uspjela da uništi prethodnih mjeseci, uništio je sinoćni led. Iako je protivgradna preventiva učinila sve da razbije gradonosne oblake, nevrijeme i štete nisu zaobišle područje Štrbaca, tačnije zaseo Ganinci kod Prnjavora. Led je u dva navrata sinoć napravio haos na poljoprivrednim dobrima, pogotovo na pšenici i drugim žitima. Zrno je bukvalno na zemlji, pa skoro i da nema potrebe za vršenje. To su bile ko loptice, ko lopte, kugle. Trajalo možda neki 15-20 minuta i rezultat je, vidli ste, o kombajna šenca i završeno sa žetvom. Od njive na kojoj je ovaj domaćin očekivao bar 5,5 tona prinosa pšenice, sada ne očekuje više ništa, kao ni od cijele i onako teške godine. Kuruz je nikakav, kraj je juna mjeseca, kuruz je koda je 10. maj, od njega ne očekujemo apsolutno ništa. Imam nekih 7,5 hektara, presijavano je pojedine parcele i po 3 puta. Juče sam završio na 3,5 hektara špricanje, to je noćas oprala kiša i ne očekujem od ove godine ništa. Ista sudbina zadesila i njegove komšije. Bilo je čak i oštećenih auta i traktora, a ništa bolje nisu prošli ni vinogradi. U vinariji Vasić, gdje su od ovog vinograda očekivali oko 25.000 litara vina, kažu prema njihovim procjenama da će dobiti poslije onakvog sinoćnjeg nevremena tek 10%. Da gradonosni oblaci naprave štetu poljoprivrednicima nisu spriječile ni protivgradne rakete, kojih je sa 55 protivgradnih stanica na području 14 opština ispaljeno čak 115. Nevremenom je bilo zahvaćeno čitavo branjeno područje od Prijedora na zapadu do Bratunca na istoku. Praktično od 2 sata popodne do ponoći su trajala dejstva protivgradne zaštite. Gradonosni oblaci su štetu poljoprivrednicima nanijeli prije mjesec i po dana. Posljedice tog nevremena i danas trpi voćnjak Vojke Lepira. Inače, kažu poljoprivrednici, cijela godina im je jako teška, pa mnogi razmišljaju i da u bliskoj budućnosti odustanu od proizvodnje. Ovo je jad i bijeda, ovo nema ovdje nikakve prognoze, to se vidi da nemamo ništa i ostalo smo, što kaže, jednostavno na cjedilu. I ovo što bude malo ljetnije, to je sve upitno. U pšenice imam 40 hektara, a kukuruza imam 60 hektara i voćnjaka ima ovdje 2 hektara, znači to je to. I razmišljam uveliko da ovo sve pustim kraj. Znači, džabe se više i pati. Uprkos lošim događajima koji ih prate ove godine, od poplava, padavina, nevremena, cijena i drugih teškoća, ima i onih koje optimizam nije napustio. I ova kiša u ovako kasnoj sjetvi kada je se presijavalo, život znači za biljke, ali i za poljoprivrednik. Mi se nadamo prije svega da ćemo obezbijediti stočnu hranu, kabastu stočnu hranu, a kukuruz se uvijek može naći na evropskoj ili svjetskoj berzi kupiti. Prema tome mi očekujemo i u ovakvoj godini da će to biti neka, ajmo reći, polovična godina bez ni dobra ni loša. Uprkos svemu, hrabri Usurac, ne prijete nam gladne godine. Prvo zato što smo već preživjeli suše, a drugo zato što kišne godine, kaže, ne mogu biti gladne. Odbornici Skupštine grada Prijedora dali su danas preduzeću Toplana garanciju na zaduženje od 10 miliona evra, uz pomoć kojih bi toplana sa mazuta trebalo da pređe na biomasu. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić rekao je da mazut za jednu sezonu grijanja prijedorsku toplanu košta više od 5 miliona maraka, a da bi biomasa koštala oko 1,5 milijuna maraka po sezoni. Mi smo postavili cilj da iduće godine imamo grijanje na biomasu, jer je pitanje da li bismo ovako skupo grijanje kao što je na mazut mogli izdržati još 2 sezone, rekao je Pavić. A rukovodstvo regionalnog odbora Srpske napredne stranke Doboj održalo je konferenciju za štampu na kojoj su predstavili svoj pravac djelovanja u budućnosti. Drago Knežević u uvodnim riječima istakao je da je Srpska napredna stranka jedina legitimna i da potvrda Centralne izborne komisije to nedvosmisleno potvrđuje. Moram da kažem da je ovo jedna jedina Srpska napredna stranka koja je dobila ovjeru od Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Pojavljivalo se nekoliko njih koji se predstavljale lažno, koji su čak nosile i slično ime naše stranke, ali evo Centralna izborna komisija njih izbacila, morala da promijene ime, tako je da ovo jedna jedina Srpska napredna stranka koja je ostala na političkoj sceni Republike Srpske. Ozbiljnost stranke koja svoju ekspanziju doživljava svakog dana pokazuje i sposobnost za kandidaturu za sve nivoje vlasti, naglasio je Miroslav Ristić. Sama činjenica da smo jedan od onih manjih, da tako kažemo u ovom trenutku, stranaka, onih stranaka koje nisu u parlamentu, smo se kandidovali za sve nivoje, znači za
predsjednika Republike Srpske, člana predsjedništva i za poslanike u Narodnoj skupštini, odnosno parlamentu BiH, jasno govori o jednoj našoj političkoj snazi. Drago Pajunović smatra da je Srpska napredna stranka započela jednu priču na duge staze i, kao i ostali, smatra da ta priča mora uspjeti. Mi smo stranka koja ulazi u jednu priču na duge staze, znači ovo je tek nekakav početak za koji ja vjerujem da će biti veoma uspješan. Rukovodstvo Srpske napredne stranke pozvalo je sve simpatizere i članove da se aktivno uključe u rad stranke, te najavili formiranje novih opštinskih i mjesnih odbora. Iako je Sudsko vijeće Tribunala za bivšu Jugoslaviju u slučaju Vojislava Šešelja pozvalo Holandiju kao zemlju domaćina suda i vladu Srbije da se izjasni o garancijama u vezi sa eventualnim privremenim puštanjem na slobodu lidera radikala, i srpske vlade poručuju da još nisu dobili zvanično obavještenje o tom zahtjevu, kao i da su o tome saznali iz medija. 7 dana je rok za obje vlade da se izjasne o zahtjevima tog suda. Da zvanični zahtjev nije stigao u Nemanjinu 11, potvrdio je danas predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju s Haškim tribunalom Rasim Ljajić, koji je dodao da je eventualno puštanje Šešelja na slobodu iz Haškog tribunala slučaj bez presedana. On je naglasio da je Haški tribunal u problemu zbog postupka protiv Šešelja i da je vlada Srbije svjesna da sud traži izlaz iz te situacije, ali da Srbija ipak mora da bude korektna, jednaka i ravnopravna prema svim optuženicima. Ovaj ceo slučaj ima i čitav niz drugih presedana, manjkavosti koji su nastali iz različitih razloga. Mi ne želimo da ulazimo u motive, ali u svakom slučaju tribunal traži izlaz iz situacije u kojoj je sam sebe doveo, ali to ne može da bude na uštrb bilo koga, optuženika, države ili ne znam kog drugog, jer je sam sebe doveo u ovu situaciju i mi svi zajedno se treba da tražimo najbolji mogući izlaz, najbolji izlaz za optuženika, ali i najbolji izlaz za samu državu. Povodom poruke lidera Srpske radikalne stranke vlastima u Beogradu da se ne igraju glavom i da ne daju bilo kakve garancije protiv njegove volje, Ljajić je rekao da su garancije upravo glavna tema i da u protivnom ne bi bilo ništa sporno jer je vlada automatski davala garancije za sve optuženike. Po prvi put se dešava situacija da jedan optuženik odmah kaže da neće poštovati uslove koje postavlja sam tribunal, odnosno pretresno veće, a od nas se traže da poštujemo uslovi, damo te vrste garancija. Ovo mora da bude dvosmjerna ulica, da važi za sve strane u postupku, država je voljna, spremna da to uradi, ali moramo da imamo i saradnju optuženika kada se radi o poštovanju svih uslova koje pretresno veće traži. Raspravno vijeće predsjedavajućeg sudije Jean-Claude Antonetija zatražilo je od vlasti u Beogradu da se izjasne da li mogu da garantuju za sprovođenje uslova pod kojim bi Šešelj na inicijativu samog vijeća bio privremeno oslobođen. Međutim, prije nekoliko dana Šešelj je obavijestio pretresno vijeće da ukoliko bude odlučeno da ga privremeno puste na slobodu, ne prihvata nikakva ograničenja, osim onog da neće napuštati teritoriju Srbije. On je u podnesku Haškom sudu, koji je medijima prosjeđeni Srpske radikalne stranke, naveo da se ukoliko bude privremeno pušten na slobodu, neće javljati policiji, niti nositi elektronsku narukvicu ili druge predmete kojima se narušava ljudsko dostojanstvo. Ukoliko ga puste na slobodu, učestvovaće, kako je naveo, u političkom životu Srbije, na javnim skupovima, a davaće, poručio je, intervjuje novinama, gostovati u televizijskim emisijama i javno kritikovati Haški tribunal kao nelegalni međunarodni sud. Beograd na vodi je projekat koji će biti simbol ekonomskog oporavka Srbije i pratit će reforme koje vlada provodi u ovom trenutku, poručio gradonačelnik glavnog grada Srbije Siniša Mali. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i investitor iz Ujedinjenih Arapskih Emirata Mohamed El Abar svečano će u petak 27. juna otvoriti renoviranu zgradu Geozavoda u kojoj će se nalaziti maketa projekta Beograda na vodi. Najavio je gradonačelnik Beograda Siniša Mali, koji je ocijenio da taj projekat nije značajan samo za Beograd, već i za cijelu Srbiju. To će biti svečano otvaranje te zgrade i u toj zgradi će biti prodajni i promotivni centar Beograda na vodi, tako da će u toj zgradi biti i izložena velika maketa projekta Beograda na vodi i u toj zgradi će svaki građanin grada Beograda ili Srbije ili koji god turista dođe moći da pita i da vidi kako će i na koji način taj projekat izgledati u narednom periodu.
Govoreći o početku izgradnje, Mali je rekao da očekuje da prvi radovi na ovom projektu počnu u narednoj građevinskoj sezoni, dakle u februaru ili martu 2015. godine. U ovom trenutku se paralelno rade priprema urbanističkih dokumenata i priprema svih, da kažem, papirologije koja je neophodna da se dozvole izdaju na vreme. Također radi se na pripremi dizajna arhitektonskih rješenja zgrada koja će se graditi. Graditi se prvo kula, ona beogradska velika kula, graditi se veliki tržni centar i još četiri separatne, odnosno posebne zgrade, od kojih su, ukoliko se ne varam, dva su hotela, dve su stambene jedinice i to će biti prva faza Beograda na vodi. Očekujemo, dakle, kao što smo i obećali, početak gradnje na proleće sledeće godine. Mali je naglasio da ovaj projekat nije značajan samo za Beograd, već i za Srbiju, jer će pokrenuti građevinsku industriju cijele zemlje, s obzirom da je vrijednost projekta oko 3 milijarde dolara. Pokretanjem građevinske industrije na ovom projektu pokrenut će se i cijela privreda Srbije, istakao je Mali. Beogradska muzička grupa Miligram će u petak 27. juna na gradskom stadionu Banja Luci održati veliki humanitarni koncert, sa kojeg će sav prihod od prodatih ulaznica biti uplaćen za pomoć stanovništvu pogođenom poplavama u Republici Srpskoj. Frontmen grupe Aleksandar Milić zadovoljan je prodajom karata i obećava odličan provod. Osim što je predstojeći koncert u Banja Luci za članove Miligrama od posebnog značaja baš zbog humanosti, veliki im je izazov i to što će prvi put svirati na stadionu. Osjećamo veliku radost što smo u prilici da nekako tu svoju popularnost kanališemo prema ljudima kojima je to stvarno potrebno i nekako daje tu jednu dimenziju, daju dimenziju da još više nekako pozitivne energije i još bolje se pokažemo i da pošaljemo sa tog stadiona. Iz Miligrama su se zahvalili partnerima kompanije Mtel, Samsung, Novoj banci i Radioteleviziji Republike Srpske, uz pomoć kojih je koncert dobio humanitarni karakter. Portparol kompanije Mtela Aida Halilović izjavila je da je ova kompanija po prvi put u prilici da učestvuje u organizaciji humanitarnog koncerta. Kad je u pitanju Miligram, vi znate da je zabava, dobra muzika zagarantovana, a ako tome dodamo i taj humanitarni karakter koncerta, osjećaj dolaska na koncert može da bude samo bolji. U ime kompanije Mtel pozivam vas i pozivam sve da nam se pridruže u petak 27. juna. Nova banka pomogla je u organizaciji uspješnih koncerata Miligrama u Sarajevu i Tuzli, ali posebno ih raduje činjenica da se koncert održava i u Banja Luci, ne samo zbog publike, već i humanosti. Ja se nadam da ćemo građanima Banja Luke, ali i okolnih gradova, prirediti jednu dobru zabavu i da ćemo na ovaj način potaći ih da nastave da budu humani ne samo u onim prvim danima kada je pomoć bila potrebna, nego da se ta pomoć onima koji su ugroženi od poplava i čije su kuće nastradale u klizištima nastavimo pomagati u nekom daljem periodu. Iz Miligrama poručuju da će u subotu javno objaviti koliko je novca prikupljeno od prodatih karata. Na koncertu neće biti gostiju čiji su hitovi bili objavljeni na prvom albumu Miligrama, ali iz grupe obećavaju da im niko neće ni biti potreban jer imaju dovoljno hitova i energije s kojima će učiniti da petak 27. juni bude i pravi ludi petak. I ove godine u okviru obilježavanja Vidovdana dana opštine Modrića održano je šahovsko prvenstvo penzionera. Ova dvodnevna manifestacija je održana u Domu penzionera. Na ovogodišnjem šahovskom prvenstvu penzionera učestvovalo je 13 takmičara. Među njima najviše uspeha imao je Slobodan Jelić, drugo mesto osvojio je Boro Žarić, a treće Mihajlo Stojić. Pobjednici su nagrađeni skromnim novčanim nagradama od 50, 40 i 30 maraka. Ovdje imamo krasne biografije ovih penzionera. Imamo, na primjer, neke šahiste koji su bili svojevremeno u gimnaziji daleko najbolji matematičari. Imamo neke penzionere šahiste koji su bili mašinovođe na onom Čiri Višegrad Užice. Imamo penzionere koji su bili prvaci u takmičenju Aero Celja za svoje klubove koji su nastupali za Krivaju Zavidoviće u Somboru itd. Tako da je to jedan skup krasnih biografija ljudi koji faktički predstavljaju 2.500 penzionera na području opštine Modrića. Šahovsko prvenstvo otvorio je načelnik opštine koji je povukao prvi potez na turniru. Ovo je jedno lijepo druženje najstarijih naših ljudi koji su proveli radni vijek tamo gdje su živjeli, utkali su jedan dio sebe u to sve. Pa zašto ne bi i njih sada angažovali da i od njih da ih uvrstimo u Vidovdan i da nedelju Vidovdana gdje će i oni
ovim turnirom pokazati i pokazali su do sad naravno mnogo puta, ali i ovim turnirom dokazuju i pokazuju da je ovo grad kojeg vole, da hoće da učestvuju u tim manifestacijama i evo danas smo mi samo tu da otvorimo jednu malu manifestaciju koja apsolutno za opštinu, za lokalnu zajednicu i za ljude koji žive ovdje ima svog značaja. Ovom prilikom Udruženje penzionera je uručilo i 12 zahvalnica pojedincima i preduzećima koji su dali podršku organizacije takmičenja, ali i drugim aktivnostima udruženja. U Republici Srpskoj prije podne je bilo promjenjivo vrijeme uz povremenu kišu na jugu povremene pljuskove. Kasnije popodne jača oblačnost je zahvatila sjeverne predjele i donijela pljuskove sa grmljavinom, a ponegdje su se javile i lokalne nepogode u zgradi jak olujni vjetar. Najviša dnevna temperatura vazduha kretala se od 21 do 27, na jugu i jugoistoku do 29 stepeni. Sutra malo svježije vrijeme, na sjeveru uglavnom suvo, a u ostalim predjelima kiša i pljuskovi, naročito u drugom dijelu dana. U Republici Srpskoj sutra malo svježije i promjenljivo vrijeme. Ujutru i prije podne umjereno oblačno i uglavnom suvo. Slaba kiša će padati samo ponegdje. Sredinom dana kiše i pljuskovi sa grmljavinom, prvo u centralnim i istočnim predjelima, a popodne na jugu jači pljuskovi sa grmljavinom. Na krajnjem sjeveru će biti pretežno suvo. Kasnije i popodne i uveče u Gornjem Podrinju i Visokoj Hercegovini lokalno može biti jačih pljuskova uz obilnije padavine. Vjetar na jugu slab do umjeren jugozapadni, a na sjeveru slab sjeveroistočni ili promjenjiv. Najniža temperatura vazduha od 10 do 16 stepeni, na jugu oko 18. Najviša dnevna temperatura vazduha od 20 do 26 stepeni, na jugu i jugoistoku malo toplije do 28 stepeni Celzijusovih. Bilo je ovo sve u novostima. Hvala za pažnju. Ostanite uz program K3 televizije. Suzbijanje kriminala u upravi indirektnog oporezivanja, ozbiljno upozorenje svima koji misli da se igraju javnim prihodima, poručio Nikola Špirić. Da li će Svjetska banka odobriti pomoć od 100 miliona dolara za obnovu Bosne i Hercegovine? Stvarni broj nezaposlenih u BiH ne prelazi 300.000, tvrde iz Centra civilnih inicijativa. Grad uništio prnjavorske usjeve. Vrijeme sutra svježije sa kišom i pljuskovima.